Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Milica Delibašić, a ovo su vijesti dana. Odluka predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića da raspiše javni poziv za izbor ombudsmana, iako ga na to zakon ne obavezuje, odličan potez, nesumnjivo dobar za evropski put. Ocijenila za novu M šefica pregovaračkog tima za poglavlje 23 Marijana Laković-Drašković. Kaže da takva transparentnost nije praktikovana u dosadašnjim procedurama. Smatram da će ovakav postupak predsjednika Crne Gore naići na jako dobar odjek u Evropskoj komisiji kao i državama članicama Evropske unije. Sastanak opozicije na poziv predsjednice SDP-a Draginje Vuksanović-Stanković i dalje neizvjestan, iako se kao mogući datum pominje 5. septembar. Sagovornici Nove M kažu da bi bilo dobro da do dogovora dođe, ali da su šanse male. Pokušaj nove predsjednice SDP-a da se pozicionira nakon kraha pokreta od Uprise kao vezino tkivo opozicije. Da li će uspjeti, ja lično ne vjerujem. Policajci i carinici na granici sa Srbijom spriječili krijumčarenje cigareta u cistjerni vrijednosti oko 200.000 eura. Naša ekipa pronašla i mlade heroje koji su svojim djelima pokazali šta znači humanost. Za Novu M govore kako su se odlučili na velika djela. Razmišljao sam o malom Vanji, da mu bude bolje. Nikakva vaga ne može izvagati osjećanja ta koja dolaze posle pomoći nekom. Sutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, na sjeveru umjereno oblačno, do 31 stepen. Postupak predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića da raspiše javni poziv za izbor ombudsmana, iako ga na to zakon ne obavezuje, nesumnjivo je dobar potez za evropski put, kaže za Novu M šefica pregovaračkog tima za poglavlje 23 Marijana Laković-Drašković. Time se ističe obezbjeđuje transparentnost u njegovom izboru. To što je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović raspisao javni poziv za izbor zaštitnika ljudskih prava i sloboda, novina je u dosadašnjoj praksi. Nedovoljna transparentnost ovog postupka često je nailazila na kritike dijela javnosti, pa se ovaj potez Đukanovića može ocijeniti i tekako pozitivnim. Kaže u izjavi za Novu M šefica pregovaračkog tima za poglavlje 23 Marijana Laković-Drašković. Transparentnost ovog obima nije praktikovana u ranijim procedurama za izbor zaštitnika, odnosno ombudsmana. Postupak predsjednika Crne Gore je nesumnjivo izraz njegove volje da se putem maksimalne transparentnosti obezbijedi ličnost adekvatna funkciji koju treba da obavlja, odnosno ličnost visokog ličnog i profesionalnog autoriteta. U dosadašnjoj praksi predsjednik Crne Gore predlagao je jednog kandidata, potom obavljao konsultacije sa predstavnicima NVO sektora i stručne javnosti, objašnjava Laković. Raspisivanjem javnog poziva prije nego Đukanović parlamentu predloži kandidata za zaštitnika ljudskih prava, u igri će biti više njih. Ovaj potez će, smatra Laković-Drašković, biti pozdravljen i od strane Evropske komisije, jer će se pozitivno odraziti na evropski put naše države. Radi funkcionisanje institucije ombudsmana Evropska komisija pomno prati kroz poglavlje 23 i smatram da će ovakav postupak predsjednika Crne Gore naići na jako dobar odjek u Evropskoj komisiji kao i državama članicama Evropske unije. Ljudska prava su, podsjeća Laković-Drašković, svakodnevna i obična prava koje ostvaruju građani u dnevnom kontaktu sa državom i njenim organima, ali i sa ljudima oko sebe. Stoga je izbor ombudsmana itekako važan. Zato je važno za naše građane i građanke koja osoba koja na čelu tako važne nezavisne institucije, koja preduzimajući mjere za zaštitu ljudskih prava i sloboda obezbeđuje jačanje institucija sistema, a sami učinak institucije u najvećoj mjeri se bazira na ličnom i profesionalnom autoritetu čelnog čovjeka institucije, to jest samog ombudsmana. Podsjetimo, javni poziv za izbor zaštitnika ljudskih prava raspisan je juče i trajeće 2 sedmice, a do sada je funkciju obavljao Šućko Baković. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović primit će sutra delegaciju Senata Sjedinjenih Američkih Država koja boravi u Crnoj Gori. Nakon sastanka bit će objavljeno saopštenje za javnost.
A sastanak opozicije na poziv predsjednice SDP-a Draginje Vuksanović-Stanković i dalje nije precizno dogovoren, iako se kao mogući datum pominje 5. septembar. Sagovornici Nove M ističu da bi bilo dobro da opozicija postigne dogovor, ali kako kažu, njihovo dosadašnje ponašanje ne vodi ka tome. Ivana Popović. Opozicija bi prema najavama na najavljenom ipak neizvjesnom sastanku kod čelnice SDP-a Draginje Vuksanović-Stanković trebalo da razgovara između ostalog i o izmjenama izbornog zakonodavstva. Iz vladajuće Demokratske partije socijalista za našu televiziju poručili su da je želja najjače partije da opozicija usaglasi stav kako bi odbor za reformu izbornog zakonodavstva mogao početi da funkcioniše. Mi u Demokratskoj partiji socijalista smo svjesni o kakvom ambijentu radimo u odnosu na nezavlost i neozbiljnost opozicije i opozicionih predstavnika, ali svjesni smo i činjenice da moramo pokazati još povećan nivo odgovornosti i ozbiljnosti prema ukupnoj javnosti Crne Gore iz prostog razloga što moramo djelovati i emancipatorski na sve društveno-političke procese koji se odvijaju u našoj državi. Opozicija često pokušava da dođe do zajedničkog rješenja, ali kako ističe urednik portala Analitika u izjavi za Novu M, Predrag Zečević, njihovi lični interesi uvijek preovladaju. To je neki postupak koji bih uporedio sa slaganjem rogova u vreći. Znači, opozicija je toliko raznorodna da svaki pokušaj SDP-a da bude vezivno tkivo smatram da je unaprijed osuđen na neuspjeh. Sa druge strane, nezavisni poslanik Aleksandar Damjanović ističe da je inicijativa koja dođe od bilo koga iz opozicije da sjedne i razgovara dobra. Na sastanak koji je inicirala šefica SDP-a, međutim, neće doći. Ono što je problem kod ovog sastanka, odnosno poziva gospođe Vuksanović, jeste prethodno pitanje, a to je otimanje mjesta koje pripada poslovnom klubu poslanika u odboru od strane Demokrata, koji su to uradili zahvaljujući dogovor sa DPS-om. I dok se taj prethodni problem ne riješi, poslovni klub poslanika ne može dati legitimitet otimačima tog mjesta time što će biti na tom sastanku. Opozicija je prije svega nekoliko mjeseci potpisima pokušala da se obaveže na zajedničko djelovanje, te su stavili parafe na takozvani sporazum za budućnost. Taj dogovor, kako je javnost svjedočila, prekršili su svega mjesec kasnije. Opozicija je, podsjeća Danijel Živković iz DPS-a, bilo u prilici da 2016. uđe u vladu. Dobili su 5 ministara uz potpredsjednika vlade, kao i čelne pozicije u mnogim preduzećima i obavezali se da priznaju rezultate izbora. Podsjeća, međutim, da do toga nije došlo. I od 2016. pokušavaju da postignu dogovor, ali im, podcrtava Živković, to za sada ne uspjeva. Dosta smo bili svjedoci svi da nebrojano puta opozicija pokušala da kreira zajedničku platformu za nastup za svake od izbora. Međutim, vidjeli smo samo kako je neslavno prošao upravo onaj sporazum o budućnosti, a i ne vjerujem da će uopšte bilo kakav pokušaj da se napravi zajednička platforma uroditi plodom iz prostog razloga što su od tih zajedničkih platformi mnogo veći ti lični animoziteti i želja da se bude prvi u opoziciji. Zečević podcrtava sa druge strane i da iza zakazivanja ovog sastanka stoje skrivene namjere. Što je u stvari ovo zakazivanje sastanka? To je u stvari pokušaj nove predsjednice SDP-a da se pozicionira nakon kraha pokreta od Uprise kao vezivno tkivo opozicije. Da li će uspjeti, ja lično ne vjerujem. Sastanak opozicije na poziv Draginje Vuksanović-Stanković ranije bio dogovoren za 3. pa navodno pomjeren za 5. septembar. Kako saznajemo, Demokrata Alekse Bečića nije su zvanično potvrdile prisustvo. Čekaju, kako kaže naš izvor, da vide ko će sve doći. Policajci i carinici su na granici sa Srbijom spriječili krijumčarenje cigareta u cistjerni. Cigarete su vrijedne oko 200.000 eura. Uhapšene su 3 osobe, dok se za 2 traga. Policija je specijalnom državnom tužilaštvu podnijela krivične prijave protiv MN iz Republike Srbije, ND i NF iz Kotora, MV i MB iz Republike Srbije i protiv pravnog lica Top Gas d.o. Kotor zbog postojanja osnovane sumnje da su počinili krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije, krivično djelo krijumčarenje i krivično djelo utaja poreza i doprinosa. Slobode su lišeni MN, ND i NF, dok se za MV i MB intenzivno traga.
Službenici Uprave policije i Uprave carina su na graničnom prelazu Ranče spriječili krijumčarenje 9988 šteka cigareta inostranog porijekla bez akciznih markica tržišne vrijednosti od oko 200.000 eura, a koje su tom prilikom zaplijenjene zajedno sa teretnim motornim vozilom i priključnim vozilom cisternom. Cigarete su otkrivene u cisterni koja je bila namijenjena za prevoženje tečnog naftnog gasa uz pomoć specijalizovane opreme koja je korištena u ovoj aktivnosti. Ostale teme. Da hrabrost ne poznaje godine, potvrdili su nam ovih dana brojni primjeri mladih koji su svojim djelima dali lekciju čitavom društvu. Za svoje podvige, kažu za Novu M, imali su različite uzore, ali isti motiv, da pomognu drugima. Njih je sve pronašla naša Željka Mirković. Ko želi da bude kapetan? Ja. Ti? Da, ja ću biti vetropolista i kapetan. Vetropolista, ti? Ja ću isto biti vetropolista i kapetan. Hoće mali! Ovo su dječaci koji su složno zaplivali od Školje do Pizane kako bi prikupili pomoć za liječenje Vanje Jovanovića iz Budve. Nikola je prvi došao na ideju jer ga je na taj čin postakao sugrađanin Luka Vučković koji je za Vanju preplivao 17 km dugu dionicu do Ploča. To je bilo kada je stigao kod Ploča. Tada sam pitao tatu možemo li mi da to napravimo. I tata nam je dao da plivamo s njim malo i onda sam ga pitao i on mi je dao. I onda sam otišao do TV Budve i njih pitao i oni su dogovorili to. Dok je plivao ka cilju, Nikoli se u glavi vrzmala samo jedna misao. Razmišljao sam o malom Vanji, da mu bude bolje. U tom podvigu Nikoli su podršku pružili brat Filip i drug Stefan. Mislio sam da neću moći, ali uspio sam. Šta ti je to dao snagu da uspiješ? Pa voda. Stao sam, popijem vodi i nastavio. Mi smo bili plivali za humanost za malog Vanju. I da li bi se to ponovo uradili? Da, normalno. Da bi opet ponovila herojski čin, kaže i 22-godišnja Anđela Lukačević, koja je donirala kožu Hamedu Hasanoviću, koji je povrijeđen u strujnom udaru. Na to je postakao čin Nikšićanke Konstantine Maraš, koja je donirala bubreg sugrađaninu. I onda sam razmišljala i Nina i sa djevojkom. Mlada je. I ona je razmišljala možda... Tačnije, nije razmišljala o riziku koji slijedi nakon doniranja bubrega, da li će se iskomplikovati nešto i onda čim sam čula za Hameda, rekla sam moram mu pomoći zato što je dobar momak, ne moram, nego to je moja dobra volja bila. Volja i želja ideje su vodilje koje ovoj heroini ne skidaju osmijeh sa lica i ne daju da posustane. Pomoći nekome, to je, ne znam sad kako da mu opišem jer... Nemam neku adekvatnu riječ za to. Nikakva vaga ne može izvagati osjećanja ta koja dolaze posle pomoći nekom. A da je to tako, najbolje zna Đorđe Stojović koji je spasao druga iz Eče. Nakon dva mjeseca Đorđe se prvi put vratio na mjesto koje ga je obilježilo za cijeli život. Prije nisam dolazio zbog ovoga što se desilo. Nekako imam strah kad vidim oko to mjesto i kad se prisjetim svega što se desilo. Iako nije imao uzore, scene animacije koje je gledao u filmovima poslužile su mu da prijatelju pruži ruku spasa. Sada je sve to daleko iza njega, međutim u mislima se često vraća na taj kobni dan. Razmišljam jesam mogla nekako drugačije da postupim šta bi se desilo da, na primjer, da je mu uhvatio strah ili da sam pobjegao, šta bi se sve moglo desiti. Ovi mladi hrabri ljudi dali su veliku lekciju odraslima. I zato, daj odrasli svijete, budi jednom dijete. Protivnici Brexita bez sporazuma predložit će sutra glasanje o preuzimanju kontrole nad dnevnim redom. Iranski predsjednik Hasan Rohani odbacio je svaku vrstu komunikacije sa SAD-om. Gledamo i ostale vijesti svijeta. Britanske opozicione stranke i pobunjeni članovi iz redova vladajuće partije zatražili su hitnu parlamentarnu raspravu kako bi pokušali zaustaviti izlazak Velike Britanije iz Unije bez sporazuma. Donji dom je objavio da je zahtjev za hitnom raspravom o Evropskoj uniji podnesen i predsjednik će ga danas proučiti. Ako uspije, ta će rasprava imati prednost pred današnjom agendom, dodao je taj dom. Britanski premijer Boris Johnson je upozorio da će tražiti prijevremene izbore ako mu parlament onemogući sprovođenje Brexita. Johnson je obećao da će Velika Britanija napustiti Evropsku uniju 31. oktobra sa ili bez sporazuma, a većina parlamentaraca tome se protivi.
Iranski predsjednik Hasan Rohani izjavio je da odbacuje svaku vrstu komunikacije sa Sjedinjenim američkim državama samo nedjelju dana nakon što je američki predsjednik Donald Trump predložio spremnost na razgovor. Ipak Rohani ostavio mali prostor za eventualnu obnovu bilateralnih razgovora sa Amerikom, ali pod jednim uslovom. Ukoliko Sjedinjene države povuku sve sankcije, može se govoriti o nastavku dijaloga. Najmanje 5 osoba poginulo je na ostrvima Abaco na Bahamima u udaru uragana Dorian, koji je trenutno lociran na oko 170 km istočno od West Palm Beacha na Floridi. Razorni uragan okarakterisan je kao najjači koji je ikada pogodio Bahame. Udarao je vjetrom oko 205 km na sat, a nad Bahamima se zadržao 40 sati. Premijer Hubert Minis izjavio da su mnoge kuće i zgrade znatno oštećene ili uništene. Na udaru su sada stanovnici istočne obale. Evakuisano je 1 milijun ljudi s Floride, Sjeverne Karoline i Georgije. Ronioci u Kaliforniji pronašli su 25 tijela u blizini ronilačkog broda koji se zapalio kod ostrva Santa Cruz, 145 km sjeverozapadno od Los Angelesa. Poručnik Matthew Crowley iz Američke obalske straže izjavio da su ronioci u toku noći izvukli 20 tijela, kao i da su otkrili još 5, ali da zbog loših uslova ne mogu da ih izvuku. Dodao je i da će se nastaviti potraga za još 9 osoba koje se vode kao nestale. Ponovo domaće teme. Aerodromi Crne Gore i ove godine bilježe značajne rezultate, pa je profit veći nego lani, kaže direktor tog preduzeća Danilo Orlandić. Najavljuje je skorije noćne letove sa tivatskog aerodroma, ali i nove investicije na Podgoričku. Prošla godina bila je rekordna za aerodrome Crne Gore. Ostvaren je profit od 10 miliona eura, a prvi čovjek crnogorskih aerodroma Danilo Orlandić očekuje da će ova godina biti bolja. Ova godina će biti još bolja, vjerujem da će ti parametri značajno biti bolji. Dakle, u ove 4 godine država Crna Gora ima više milijun putnika nego što je imala tad. Leti se na preko 70 aviodestinacija, a vjerujem da ćemo i sljedeću godinu imati i nove aviokompanije i svakako nove aviodestinacije. Značajni rezultati, kaže Orlandić, zabilježeni su na tivatskom aerodromu. Krajem prošle godine pušten je u rad Terminal 2 i već sada je opravdao očekivanja. Prva naredna investicija na tom aerodromu je i obezbijediti noćno letjenje. Na dobrom su putu da se ubrzo krene i u taj posao. Imamo dvije izuzetno ozbiljne firme, dakle, koje su zainteresovane za realizaciju projekta. Vjerujem da ćemo u narednih par dana imati odluku i o noćnom startu tih. Možete nam reći koje su to kompanije? Dakle, to su predstavnici Aeroport de Paris, to je dakle jedna od kompanija koja je zainteresovana, i druga kompanija su predstavnici Airbusa. Već sada postoje planovi za uređenje Podgoričkog aerodroma. Nove investicije će značajno relaksirati postojeći aerodrom u glavnom gradu. Imaćemo novih 1000 metara kvadratnih za putnike, imati novi 6 check-in šaltera, imati nove 2 KD linije i aerodrom Podgorice. Država Crna Gora će od te investicije sigurno biti mirna naredne 3 ili 4 godine, da neće biti problema sa opsluživanjem putnika i oni će dobiti komforniji značajnu prostor nego što sad imaju. Bolna tačka aerodroma je i saradnja sa Montenegro Airlinesom. Dug nacionalnog avioprevoznika se nagomilava, ali je ta kompanija, tvrdi Orlandić, jako važna za crnogorske aerodrome. Trenutni dug Montenegro Airlinesa prema aerodromima je 29 miliona eura, ali vjerujem da svi mi zajedno moramo donijeti odluke koje će značiti opstanak i bolju valorizaciju Montenegro Airlinesa, jer je Montenegro Airlines izuzetno bitan za državu Crnogoru. Orlandić je ponovio i svoj stav u vezi sa načinom valorizacije crnogorskih aerodroma. Ne podržava način na koji vlada planira da da aerodrome na koncesiju, ali i poručuje da će menadžment kompanije postupiti u skladu sa odlukama vlade. Crna Gora nastavlja da privlači brojne svjetske poznate ličnosti. Nakon porodice Beckham, Crnogorsko primorje posjetio i slavni DJ David Guetta. On je naime na svom Instagram nalogu postavio fotografije sa Svetog Stefana. Poznati DJ David Guetta nakon spektakularnog nastupa na festivalu Sea Dance u Buljarici posjetio je Sveti Stefan. On je naime na Instagram profilu podijelio snimke sa Crnogorskog primorja. Guettu putem Instagrama prati preko 8 miliona ljudi koji imaju priliku da, zahvaljujući njegovim objavama, upoznaju ljepote Crne Gore. Sem Guette, na Svetom Stefanu nedavno je po drugi put sa porodicom boravio i proslavljeni engleski fudbaler David Beckham. Beckhamovi su u avgustu boravili u hotelskom kompleksu Aman
na Svetom Stefanu, koji ima 5 zvjezdica, fantastičan pogled na more kao i zaštitu privatnosti od javnosti. Da su David, Viktorija i ostali članovi porodice Beckham uživali na odmoru u Crnoj Gori, svjedočile su i fotografije i snimci koje su oni objavili na društvenoj mreži Instagram. Na redu je sport. Sa nama u studiju kolega Uroš Radulović. Uroše, naši košarkaši ponovo izgubili. Jesu, Milice, bez šansi smo za prolaz u drugu fazu. Poslije Grčke je Crna Gora upisala i drugi poraz na Mundo Basketu. Novi Zeland savladao je Crvene 93-83. Obzirom da je Brazil iznenađujuće pobjedio Grčku, naš tim ostaje bez šansi za eventualni prolaz u narednu fazu takmičenja. Izuzev treće četvrtine, pristup protiv Novog Zelanda bio je izuzetno loš. Naš tim praktično nije postojao u odbrani. Opominjali su izabranici Zvezdana Mitrovića da All Blacks igraju brzu košarku i umjesto da pronađu rješenje za atipičnu igru protivnika, ušli su u trkanje i ritam novozelandskog tima. To je rezultiralo da Crna Gora na poluvremenu ode sa 9 poena za ostatka 44-53. Skupio se naš tim u trećoj dionici, bio je to period u kojem je Crna Gora igrala najbolju košarku na ovom šampionatu i prišla na koš za ostatka. Početkom posljednjeg kvartala stigla je i prednost pogotkom Petra Popovića 67-66 i kada je izgledalo da bi Crna Gora mogla do velikog preokreta, opet nedostatak koncentracije, slaba defanziva i velika nervoza izazvana čudnim sudijskim odlukama koje su posebno uticale na Mitrovića. Selektor je isključen još u prvom poluvremenu nakon dvije tehničke greške. U prvom planu nisu bili igrači igra, nego ljudi koji su donosili neke odluke i vidjeli ste sami gdje se pravilo stvarno mnogo grešaka. Ja priznajem greške i moje igračke i trenerske, ali kad ovo je baš bilo mnogo situacija. Da ne znam, igrači da koliko 4-5 tehničkih faula, ne znam, nesportskih situacija. Ja sam drugo poluvrijeme gledao iz slačionice gdje su ti usporeni snimci, stvarno vide neka ne samo greška nego i namjera pojedinih sudija, ali već imamo ga prijatelja iz Poljske koji je već dokazao se i u prozorima. Tako da ja se izvinjavam ako predjavljam zbog moje neke reakcije prenagle u prvom, mada nije to nikakvo vrijeđanje bilo, to je samo bila reakcija na komentar poslije jednog kontakta gdje su nidamo svirali faul, poslije toga nisu, ali trebao sam definitivno da se uzdržim. Nikola Ivanović bio je najefikasniji naš košarkaš sa 18 poena, Nikola Vučević dodao je 15, Bojan Dubljević 13, uz isto toliko skokova, 13 poena ubacio i Petar Popović. Novozelanđani su pogodili 11 trojki, od toga Corey Webster 6 od 8 i završio je duel sa 25 poena. Mi smo znali od početka da je to nezgodan protivnik, da igraju veoma brzo, da šutiraju u ranim sekundama napada. Nismo odgovorili na najbolji mogući način na to, na njihovu agresiju, njihovu brzinu. I eto, zaslužno smo pobjedili njima svaka čas. Mislim da smo se borili do kraja, dali smo se od sebe, ali nismo uspjeli da dođemo do pobjede. Senzacionalna pobjeda Brazila nad Grčkom poslala je Crvene u razigravanje od 17. do 32. mjesta. Protivnici će biti Japan i poraženi iz meča Turska-Češka. Posljednji meč u grupi Crna Gora igra u četvrtak protiv Brazila sa početkom u 10 sati po našem vremenu. Dakle, vrlo uzbudljiv dan u Kini. Brazilci su pobjedili Grčku 79-78. Pri rezultatu 79-76 Lukas imao 3 slobodna bacanja, ali posljednje nije pogodio. Strašno uzbudljiv duel igrala je reprezentacija Sjedinjenih Američkih Država protiv Turske i nakon produžetaka slavila 93-92. Veliko iznenađenje i pobjede Dominikanske republike koja je savladala Njemačku 70-68. Australija je preskočila Senegal 81-68, a Češka selekciju Japana 89-76. Litvanija nije imala problema sa Kanadom 92-69, a Francuska je u potpunosti opravdala ulogu favorita protiv Jordana 103-64. Fudbalska reprezentacija Crne Gore uveliko se priprema za predstojeća dva duela, prijateljski sa Mađarskom, potom kvalifikacioni sa Češkom. Nakon što se na nedjeljnom okupljenju pojavilo 11 fudbalera, jučer je na kampu našeg fudbalskog saveza sve bilo u crvenim tonovima. Fudbalska reprezentacija Crne Gore jučer odradila drugi trening. Svi sa spiska selektora Faruka Hadžibegića bili su tu, osim golmana Levskog Milana Mijatovića, koji je kasno sinoć stigao u naš glavni grad. A kada je spisak u pitanju, novi kormilar Hrabri Sokola odlučio se da dopuni note. Spasu naknade pozive dobili vezista sutjeske Damir Kojašević i bek ZT Nemanja Sekulja.
Sekulić. Kojašević je povratnik, a Sekulić debitant u Jatu Sokola. Naš nacionalni tim u četvrtak igra prijateljski meč sa Mađarskom u Podgorici, a 5 dana kasnije kvalifikacioni za odlazak na evropsko prvenstvo. Tada ćemo ugostiti Češku. Prve impresije su pozitivne. Predočeni su neki prvi ciljevi, prve zamisli trenera šta on očekuje od nas i šta će se tražiti u nekom narednom periodu od svih reprezentativaca. Mi smo tu da maksimalno ispoštujemo njegove zamisli i ono što se traži od svih igrača koji su pozvani. I ja se nadam da će sve biti kao što je selektor zamislio. Treningu je prisustvovao kapiten i prva zvijezda reprezentacije Stefan Savić, ali je isti presjedio na klupi. Štoper Atletico Madrida je zbog lakše povrede propustio meč u nedjelju sa Eibarom, a kako za sada stvari stoje, Hadžibegić će ga poštedjeti i meča sa Mađarima. Podsjetimo, oba duela možete pratiti samo na Novojem. US Open, juče ispao aktualni šampion Đoković, a dobit ćemo i novu šampionku jer je Belinda Bencic 2-0 eliminisala Naomi Osaku, koja je prošle sezone osvojila Grand Slam u New Yorku. Kada je u pitanju muška konkurencija, Rafael Nadal je poslije 4 seta savladao Marina Čilića i sada će igrati protiv Diega Schwartzmana, koji je bio bolji od Aleksandra Zvereva. Ostali parovi četvrtfinala u muškoj konkurenciji su Vavrinka Medvedev, Federer Dimitrov i Monfils Berrettini. Toliko o sportu. Sutra će nebo iznad Balkana biti promjenljivo. Ponegdje sunčano, a ponegdje umjereno oblačno, povremeno kiša. Najtopliji gradovi na poluostrvu bit će Tirana i Atina sa temperaturom do 33 stepena. U Crnoj Gori se jutra promjenljivo. U južnim i centralnim predjelima nakon oblačnog jutra tokom dana razvedravanje. Na sjeveru pretežno oblačno, povremeno će padati kiša, krajem dana razvedravanje. Vjetar umjeren do pojačan sjeverni, na primorju zapadni i sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura od 16 do 31 stepen. More se jutra od 24 do 26 stepeni. U glavnom gradu s jutra umjereno oblačno, tokom dana razvedravanje. Povremeno će duvati umjeren do pojačan sjeveroistočni i istočni vjetar. Jutarnja temperatura 20, najviša dnevna 30 stepeni. Za kraj podsjećanje na vijesti dana. Odluka predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića da raspiše javni poziv za izbor ombudsmana, iako ga na to zakon ne obavezuje, odličan potez, nesumnjivo dobar za evropski put. Ocijenila za novu M šefica pregovaračkog tima za poglavlje 23 Marijana Laković-Drašković. Kaže da takva transparentnost nije praktikovana u dosadašnjim procedurama. Smatram da će ovakav postupak predsjednika Crne Gore naići na jako dobar odjek u Evropskoj komisiji kao i državama članicama Evropske unije. Sastanak opozicije na poziv predsjednice SDP-a Draginje Vuksanović-Stanković i dalje neizvjestan, iako se kao mogući datum pominje 5. septembar. Sagovornici Nove M kažu da bi bilo dobro da do dogovora dođe, ali da su šanse male. Pokušaj nove predsjednice SDP-a da se pozicionira nakon kraha pokreta od Uprise kao vezino tkivo opozicije. Da li će uspjeti, ja lično ne vjerujem. Policajci i carinici na granici sa Srbijom spriječili krijumčarenje cigareta u cistjerni vrijednosti oko 200.000 eura. Naša ekipa pronašla i mlade heroje koji su svojim djelima pokazali šta znači humanost. Za Novu M govore kako su se odlučili na velika djela. Razmišljao sam o malom Vanji, da mu bude bolje. Nikakva vaga ne može izvagati osjećanja ta koja dolaze posle pomoći nekom. Sutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, na sjeveru umjereno oblačno do 31 stepen. Gledali ste Centralni dnevnik. Ostanite uz Novu M, slijedi serija Larin izbor, potom i Strasti Orijenta. Hvala vam na pažnji.